veče, ja sam Andi Mijočov i gledate Dnevnik ovog kanala. Evo što vam donosimo. Koronavirus odnio nove živote u Bosni i Hercegovini. Danas godišnjica prvog registriranog slučaja. Traje brojanje glasova u mnogim općinama. Grujičić u prednosti, Ilijaš još nepoznanica. Vlada kantona Sarajevo broji posljednje dane. Za ovo kanal otvoreno govori aktualni premijer Mario Nenadić. Prije tačno godinu dana u Kini je registriran prvi slučaj koronavirusa novog tipa. Infekcija je navodno krenula od 55-godišnjaka iz kineske provincije Hubei, te se u posljednjih 365 dana proširila na cijeli svijet. Od 17. novembra prošle godine u svijetu je koronavirusom zaraženo nešto više od 55 miliona ljudi, a preminulo je 1.330.000 osoba. Uspješno se oporavilo 38,5 miliona ljudi. A u Bosni i Hercegovini od prvog slučaja zaraze iz marta ove godine do danas zaraženo 72.685 ljudi, a 1.973 je preminulo. Nakon jučerašnjeg dana koji je donio ohrabrenje, broj novozaraženih u Bosni i Hercegovini danas ponovo četverocifren. Kontinuitet koji raduje je broj oporavljenih, ali smrtni slučajevi zabrinjavaju i dalje ih je na desetine dnevno. U međuvremenu u Bosnu i Hercegovinu je stigla vakcina protiv sezonske gripe. Od više od 3.500 testiranih osoba, koronavirus je u posljednja 24 sata potvrđen kod 1.255. U istom periodu preminulo je 70 osoba. Federacija prednjači po evidentiranim brojkama. 845 osoba pozitivno je na COVID-19, a svi kantoni su zabilježili nove slučajeve. Smrtni slučajevi od korone nerijetko su iznad 50 dnevno. U Brčko distriktu je još 48 pozitivnih na koronavirus, a evidentiran je jedan smrtni slučaj. U Republici Srpskoj još 16 osoba je preminulo, a novozaraženih je 362. Najviše ih dolazi iz Banja Luke i Bijeljne. Taj procenat pozitivnih uzoraka u posljednjih 7 dana je nešto manji u odnosu na prethodne periode. Međutim, ovaj pad definitivno ne znači da imamo povoljniju epidemiološku situaciju, jer s jedne strane ove brojke su i dalje visoke, a s druge strane ove brojke tumačimo i uvođenjem novih smjernica vezane za testiranje i postupanje sa osobama sa simptomima. U Republici Srpskoj istovremeno je počelo ispitivanje kolektivnog imuniteta stanovništva u okviru serološkog testiranja. Treba ćemo određeno vrijeme prije svega za uzimanje uzoraka, naravno samo analizu i pripremu podataka, da tako kažemo, za prezentaciju. Tačan period kada će biti rezultat još uvijek ne znamo zbog samog procedure uzimanja uzoraka i naravno analize u cjelokupnoj ovoj situaciji. Dok bitka sa koronom neprekidno traje, slijedi borba protiv sezonskih virusa. U Bosni i Hercegovini su danas stigle vakcine protiv gripe. Iz entitetskih zavoda za javno zdravstvo potvrdili su nam da će vakcine u narednim danima biti upućene u distributivne centre. Tok su procedure carinje i ostali papirologije. Što se tiče same saglasnosti Agencije za lijekovinska sredstva, ona je dobijena, tako da mi očekujemo isporuku prema institutu, jer ista vakcina se koristi u Republici Srpskoj i u Federaciji. Vakcina, ona protiv korone, je naručena. Bosna i Hercegovina je zatražila više od 1,2 miliona doza. Nepoznat je rok isporuke kao i proizvođač. Do vakcine brojke su neumoljive, broj zaraženih dostiže 80.000. Brzo rastu i brojevi izliječenih od koronavirusa, dok je sa današnjim podacima broj umrlih prešao 2.000. Respiratori i prijeko potrebni pacijentima još uvijek nisu u funkciji. Svakodnevno se u bolnicama širom federacije obustavlja verifikacija aparata, s obzirom da iz institucija za akreditiranje Bosne i Hercegovine tvrde da verifikacioni laboratorij Verlab nije akreditovan za inspekciju navedenih medicinskih uređaja. Na kliničkim centrima u Banjoj Luci i Sarajevu danas dva samoubistva. Muškarac starije životne dobi skočio jutro sa prozora klinike za plućne bolesti pod Hrastovi i poginuo. Nešto kasnije, 56-godišnja žena poginula je prilikom pada sa drugog sprata jedne od klinika UKC-a Republike Srpske. Prve informacije ukazuju da se radi o samoubistvu, te da je pacijentkinja skočila u atrium, unutrašnji dio dvorišta bolnice. U haremu Alipašine džamije u Sarajevu uklanjana je dženaza i obavljen ukop Hasana Muratovića, prvog posljeratnog premijera vlade Bosne i Hercegovine, koji je preminuo 14. novembra u 80. godini od komplikacija izazvanih koronavirusom.
Od Muratovića su se oprostili članovi porodice, brojni prijatelji i poznanici. Nakon dženaze Muratović je uz policijske počasti ukopan u haremu Alibašine džamije. Ranije je u zgradi parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine održana komemoracija. Prema posljednjim informacijama, novo brojanje glasova iz 7 vreća u Ilijašu je pokazalo da glasovi idu u korist kandidata Naroda i pravde, Amara Dovađije, te da je on u prednosti za oko 47 glasova u odnosu na Akifa Fazlića iz SDA. Nakon što se sumnjalo na malverzaciju s glasovima, općinska izborna komisija je naredila prebrojavanje 7 biračkih mjesta, navode iz Dovađijinog štaba. Mi u nastavku s fokusom na općinska i gradska vijeća donosimo pregled stanja u sarajevskim općinama, Banjoj Luci i Tuzli. Najviše glasova za načelnike općina u Sarajevu imali su kandidati četvorke Srđan Mandić u centru, Hasan Tanović u Novom Sarajevu te Ibrahim Hadžibarić u Starom gradu. Iz kantonalnog odbora SDA najavljuju analizu izbornih rezultata i buduće pravce djelovanja. Novi načelnik općine Novo Sarajevo očekivao je pobjedu. Što se tiče većine, mi smo u odnosu na dosadašnjeg načelnika imamo znači neki omjer 1:3. Te završne cifre će dati cik, mi ih još uvijek nemamo. Nemamo naravno ni cifre vezano za broj vijećnika koji će dolaziti iz pojedinih stranaka četvorke, ali preliminarno nekako po nekim našim saznanjima i ono kako smo mi sa terena obrađivali podatke, odnosno stranke četvorke, mislim da ćemo imati ipak većinu u općinskom vijeću. Jasminu Imamoviću iz SDP-a pripao je 6. mandat na čelu Tuzle. U jutarnjem programu O kanala kazao je da nastavlja sa djelovanjem razvoja grada. Neće se onuti dan, a da je sav posao završen. Moj tim i ja radimo svakoga dana jednako. Jednako u izbornoj godini, jednako i u godinama koje nisu izborne. Svaki puta u kampanji protivnici kažu radi se u izbornoj godini, međutim moj izvještaj godišnji, za svaku godinu, mi ga jedva uspijemo sabiti kraćenjem na 50 strana. Moj četvrogodišnji izvještaj o radu je oko 200 strana. Građani to lijepo vide. Neki najvažniji objekti koje građani i dan danas pamte, izgrađeni su u godinama koje nisu izborne. Milorad Dodik, koji je priznao poraz Igora Radojičića u Banjoj Luci, najavio je da nema nikakve šanse da SNSD i koalicioni partneri sarađuju sa PDP-om i Draškom Stanivukovićem, koji će sve su prilike biti gradonačelnik bez skupštinske većine. Meni je žalosno da član predsjedništva Bosne i Hercegovine se toliko petlja u odnose u Banja Luci. On u ovom gradu ni ne živi. Malo vodi računa o laktašima. Neka pusti Banja Luku Banja Lučanima. Ako će se zbog nekih loših političkih principa i politikanstva stvoriti blok koji je spreman da uskraćuje ljudima život, kanalizaciju, put, vodu, posao, radno mjesto, e onda nek se ti ljudi zapitaju kakvi su ljudi. Dobili smo skupštinsku većinu i na ovaj isti način ćemo raditi, kao što radimo ovdje u Banja Luci. Pokušat ćemo da obezbedimo većine gore na, recimo, Prijedoru, i na nekim drugim mjestima. Recimo, moram da kažem vam da je u Bijeljini ovu skupštinsku većinu koju sad sam obaviješten, pored svih naših koalicijnih partnera, potpisao je SDA, opštinski odbor Bijeljini. Tako da će tu biti neki 24 odbornika. Iz Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine kazali su da još uvijek broje i objavljuju preliminarne rezultate, a dok to ne bude u potpunosti završeno, poručuju političkim strankama da ne upućuju zahtjeve za ponovno brojanje. Utvrđeni izborni rezultati će uslijediti tek kad se objedine rezultati sa redovnih biračkih mjesta za glasanje u odsustvu, rezultati glasanja iz inostranstva, putem mobilnih timova i rezultati glasanja na nepotvrđenim glasačkim listićima. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine zatražit će mišljenje OSCE-a, Venecijanske komisije i drugih međunarodnih institucija kada je riječ o izbornom procesu u Travniku, gdje je Mirsad Peco, kandidat SDA za načelnika i trenutno vodeći po broju glasova, preminuo tokom izbornog dana.
Iz OESA su poručili da je misija preuzela na sebe razmjenu informacija između CIK-a i OESA-ovog Ureda za demokratske institucije i ljudska prava u vezi načina na koje su druge države rješavale slične situacije, što bi moglo pomoći CIK-u da kreira rješenje. Rezultate lokalnih izbora za ovaj kanal komentirao je novinar agencije HINA Ranko Mavrak. Kaže, oni koji su dobili šansu ne smiju je prokockati. Izbori u Bosni i Hercegovini su donijeli neke promjene koje su bile očekivane, ali i neke koje doista nisu. Mislim da je raspoloženje birača na području Sarajeva odavno ukazivalo da će se tu dogoditi nekakve promjene i samo se zapravo čekao taj kumulativni trenutak u kojemu je to raspoloženje bilo moguće izraziti. Trebalo je vremena, naravno, da se ova uvjetno rečeno četvorka definira, da ponude nekakvu zajedničku platformu na kojoj će nastupiti i naravno kandidate koji će biti prihvatljivi široj javnosti. I to se ovoga puta doista i dogodilo. Pokazalo se zapravo da su neke lekcije od prije 4 godine naučene i da oni sada imaju kapacitet, a naravno i povjerenje birača, početi mijenjati neke stvari, no nažalost okolnosti u kojima se vlast mijenja su vrlo teške. Neće biti lako i oni sad imaju vrlo malo manevarskog prostora dokazati svoje kompetencije i sposobnost da doista drugačije djeluju u odnosu na matricu koja je izazvala nezadovoljstvo birača. A naravno stranci demokratske akcije ostaje poruka da moraju debelo razmisliti o tome kakvu strategiju, politiku, ali i kadrovske politike vode, tako da oni imaju sada vremena preispitati nekakav svoj koncept vladanja koji očito nije pokazao dobre rezultate. A slična poruka naravno ide i u Banju Luku gdje se Milorad Dodik suočio sa porazom kojega, pretpostavljam, niti sam nije očekivao. To je vjerojatno bilo iznenađenje ne samo za njega nego i za ove koji su odnijeli pobjedu. Govorim naravno o gospodinu Stani Vukoviću i Partiji demokratskog progresa, jer bez obzira na ono što želite, očekivanja su jedna stvar, realnost je druga. Realnost je bila takva da je sve ukazivalo da oni neće uspjeti prodrijeti kroz taj Dodikov bastion. Uspjeli su u tome i to je jako važno. Skupština kantona Sarajevo izmijenila je moratorij na zapošljavanje u kantonalnim institucijama i javnim preduzećima. Izmjenama je omogućeno potpisivanje 3-mjesečnih ugovora o radu, dok se moratorij neće primjenjivati na zdravstvene, prosvjetne i kulturne institucije. Nova većina u Skupštini kantona Sarajevo odredila je 23. novembar kao datum sjednice na kojoj će se glasati o nepovjerenju aktualnoj vladi na čelu sa Marijom Nenadićem. Sam Nenadić je na sjednici poručio da je spreman podnijeti ostavku da bi ubrzao proces smjene vlade kantona Sarajevo. Gost dnevnika u nastavku je upravo premijer kantona Sarajevo, Mario Nenadić. Gospodine Nenadiću, dobar vam dan. Evo, utvrđen je termin kada će vjerovatno biti izglasano nepovjerenje vladi kantona Sarajevo na čijem ste čelu. Vi ste već danas ponudili ostavku. Zašto? Prije svega, dobar dan vama i vašim gledaocima. Jesam, ponudio sam ostavku u okviru jedne tačke dnevnog reda, to je bila tačka oko ukidanja, odnosno suspenzije moratorija u kantonu Sarajevo. Razlog je jednostavan, ja o tome govorim već mjesec i po dana, u stvari od kada je došlo do promjene skupštinske većine u kantonu Sarajevo. Mislim da promjenom skupštinske većine ova vlada nema podršku i samim tim logično je da sam predložio, evo, i ponudio ostavku danas. Mislim da su ovo demokratski procesi i ja sam rekao još, evo, prije skoro 2 mjeseca, onog časa kada se skupi 18 ruku za donošenje odluka i rješavanje važnih pitanja u kantonalnoj skupštini, onda je sasvim prirodno da podnesem ostavku i da doprinesem da se procesi ubrzaju. A recite mi, molim vas, koliko je kantonu naškodilo sve ovo političko prepucavanje? Evo, vaša će biti 3. vlada kojoj će biti izglasano nepovjerenje samo u ovom mandatu. Pa evo, ja bih samo malo ublažio, ne bih rekao da se radi tu o političkom prepucavanju, nego jednostavno o promjeni većine, o promjeni političke volje i o promjeni, evo, volje građana u kantonu Sarajevo. Dakle, siguran sam da su ovi procesi nanijeli štetu, kontinuitetu aktivnosti u kantonu Sarajevo, ali evo, nadam se da će
procesi koji su pred nama omogućiti stabilno funkcioniranje vlasti u narednom periodu i da će se makar iskoristiti ovaj period otprilike dvogodišnji kako bi vlada buduća djelovala u kontinuitetu. Sigurno je da je procesima u kantonu Sarajevo potreban kontinuitet. Evo ja vidim koliko smo mi uradili za ovih 7 mjeseci u vrijeme pandemije, u vrijeme migrantske krize, u predizborno doba, i sigurno bi bilo bolje da smo imali kontinuitet i još izvjesno vrijeme dovršili procese koje smo započeli. Evo kad već pominjete pandemiju, koliko je trenutno realno teška situacija u kantonu Sarajevu, što zdravstvena, ali i financijska? Evo, prvo ću ovu financijsku, jako je teška, o tome sam često govorio, otprilike do kraja godine procjene su da će prihodi u budžetu pasti za blizu 100 miliona konvertibilnih maraka, što je skoro 10% od budžeta kantona Sarajevo. Prema tome, situacija je teška, vrlo je ozbiljna, prihodi su smanjeni, smanjivani kontinuirano tokom čitavog ovog perioda i sigurno je da će i onima koji budu preuzeli vladu biti teško naći odgovor kako pokriti sve obaveze koje su pred nama i koje su enormno skupe i vezane su također za borbu protiv pandemije. Zdravstvo je užasno skupo, vuče velika sredstva, velike resurske nabavke medicinske, zaštitne opreme, lijekova, jačanje kapaciteta u zdravstvenim ustanovama, dodatna zapošljavanja, sve su to jako, jako skupi, da ne kažem i dugotrajni procesi, ali upravo kad pominjete dodatno zapošljavanje, Skupština je danas odobrila zapošljavanje nedostajućeg kadra. Koliko će to pomoći zdravstvenom sektoru? Skupština nije odobrila zapošljavanje dodatnog kadra, nego je Skupština djelomično ukinula moratorij koji je donesen 28.9. ove godine. Mi smo 51 dan, ova vlada je 51 dan funkcionirala u uvjetima moratorija, a moratorij je predviđao zabranu, suspenziju zapošljavanja na određeno, na neodređeno, suspenziju internih premještaja, suspenziju upravljačkih imenovanja upravljačkih i nadzornih struktura i brojne druge zabrane koje su jednostavno koje su doprinijele da je život u kantonu Sarajevu na mnogim poljima zaista bio otežan i teško je funkcionisao. Utoliko je sigurno današnja relaksacija moratorija nešto što će omogućiti zapošljavanje i u zdravstvu, ali isto tako i produženje javnih nabavki, završetke određenih aktivnosti i poslova koje su stale zbog moratorija. Evo imamo snijeg za 7-8 dana koji je najavljen, nije nabavljena so. Imali smo situaciju vezano za zapošljavanja u zdravstvu, za interne eksterne premještaje. Imali smo situaciju da u raznim sferama života u svih 12-13 resora u vladi kantona Sarajevo neka pitanja nisu mogla da se rješavaju iz razloga moratorija. Tako da ja sam zahvalan zastupnicima u Skupštini kantona Sarajevo koji su shvatili koliko je moratorij u ovom trenutku izgubio na značaju, on je ostvario svoju svrhu u političkom i svakom drugom smislu, tako da mislim da je Skupština kantona Sarajeva donijela jednu razumnu i za ovakvo vrijeme odgovarajuću odluku. A nova većina je lista, većina koja će izglasati nepovjerenje kantonalnoj vladi ostvarila je u općinama u kantonu izrazito dobre rezultate na izborima. Da li ste vi očekivali ovakav ishod? Prije svega želim da čestitam na izbornim rezultatima kolegama iz nove većine i kako i sami kažete na ostvarenim rezultatima na nivou općina u kantonu Sarajevo. Nisam razmišljao puno o tome da li sam očekivao ovakav ishod, međutim evo sad kada pitate sigurno da je moj odgovor tu da je bilo puno iznenađenja na ovim lokalnim izborima i evo ponavljam čestitam pobjednicima. Ono što
mogu garantirati, to sam već izjavljivao i izjavljujem ponovno, da ću sigurno biti na čelu ekipe koja će pomoći onoliko koliko se od mene bude tražilo proces primopredaje i ću sigurno olakšati taj postupak koji ću prenijeti svako iskustvo, problem ili znanje koje sam imao tokom evo ovih nepunih 8 mjeseci uvođenja ove vlade i s te strane vrlo ću poštovati demokratsku volju i građana i nove većine koja će raditi i funkcionirati u kantonu Sarajevo u narednom periodu. Gospodine Nenadiću, hvala mnogo za izdvojeno vrijeme i za razgovor za ovu kanal. Hvala vama puno. Okružni sud u Banjoj Luci osudio je Nedeljka Dukića na 4 godine zatvora zbog pokušaja ubistva novinara BN televizije Vladimira Kovačevića. Dukić je proglašen krivim jer je zajedno sa Markom Čolićem metalnim palicama pretukao Vladimira Kovačevića 26. augusta 2018. godine ispred zgrade u kojoj živi kada se vraćao s posla. Dukić nije želio prisustvovati izricanju presude. Njegov advokat ni tužilac nisu željeli davati izjave nakon presude. Dukić je od početka suđenja tvrdio da nije kriv. Međutim, jučer je priznao krivicu i uputio izvinjenje Vladimiru Kovačeviću. U akciji Sipe uhapšen je Dušan Čulibrk, osumnjičeni za ratni zločin protiv civilnog stanovništva na području Bosanske Krupe. Čulibrka se tereti za direktno učešće u ubistvu 44 zarobljenika iz logora Omerska, počinjeno na lokalitetu Donji Dubovik u ljeto 1992. godine, kao i ubistvu 7 civila bošnjačke nacionalnosti, koji su se iz pravca Prijedora kretali prema Bihaću u augustu 1992. U okviru istog predmeta, putem međunarodne pravne pomoći na području Srbije, u svojstvu osumnjičenog, ispitan je Milorad Kotur. Austrija je započela novu blokadu koja treba da uspori širenje koronavirusa u zemlji. Drastično su smanjeni kontakti građana. Od danas ljudi smiju napuštati domove samo da bi kupili namirnice, otišli na posao i pomagali ljudima kojima je potrebna pomoć. Naređeno je da se zatvore svi restorani, prodavnice, frizerski saloni i druge usluge, a nastava će se u državnim školama odvijati na daljinu. Nove pooštrene mjere važit će do 6. decembra u ponoć. U posljednjih 7 dana Austrija je zabilježila gotovo 50.000 novih infekcija. Ruski predsjednik Vladimir Putin pozvao je članice BRICS-a da masovno proizvode rusku vakcinu protiv COVID-19. Podsjetio je da Rusija ima sporazum sa Indijom i Brazilom o ispitivanju vakcine Sputnik V, kao i sporazume o proizvodnji sa Kinom i Indijom. Rusija je od Svjetske zdravstvene organizacije zatražila ubrzanu registraciju vakcine, za koju tvrde da je učinkovita u 92% slučajeva. Ruska vakcina postoji i radi. Radi efikasno i sigurno. Sada je samo pitanje masovne proizvodnje. Veoma je važno da jedinstveno krenemo u proizvodnju i osiguramo rasprostranjenu upotrebu proizvoda. Više od 11,5 miliona slučajeva zaraze zabilježeno je u Sjedinjenim Američkim Državama. Među njima je više od milion djece. Neadekvatnu borbu protiv COVID-19 dodatno otežava tranzicija vlasti. Ako je Donald Trump nastavio metati, još mnogo ljudi će umrijeti od posljedica zaraze, upozorio je novoizabrani predsjednik Joe Biden. Odbijanje dosadašnjeg predsjednika Donalda Trumpa da prizna poraz na izborima 3. novembra je neodgovorno jer potpuno izostaje koordinacija u borbi protiv koronavirusa, kazao je novoizabrani predsjednik Joe Biden, spriječen je da djeluje. Razumije li neko ovo? Radi se doslovno o spašavanju života, to nije preuveličavanje. Ljudi mogu umrijeti ako se ne koordiniramo. Trumpovo odbijanje priznavanja poraza također znači da je Bidenov tim isključen iz strategije vakcinacije. Zbog toga će kasniti više od mjesec i pol u planiranju s obzirom da se mora čekati inauguracija 20. januara kako bi se počelo raditi na distribuciji vakcina. Za to vrijeme Donald Trump, koji će u Bijeloj kući biti još 2 mjeseca, kod savjetnika za nacionalnu sigurnost raspitivao se opcijama napada na glavni iranski nuklearni pogon. Na kraju je odustao od takvog dramatičnog koraka jer su savjetnici nagovorili Trumpa da ne napada zbog rizika od šireg sukoba. Dok je Bijela kuća odbila komentirati iste izvještaje, oglasila se iranska vlada. Lično ne predviđam pokušaje napada na Iran.
Ne vidim takvu mogućnost da bi oni htjeli donijeti nesigurnost u svijetu i regiji, ali u svakom slučaju naš sažeti odgovor uvijek je bio da će bilo koja akcija protiv iranskog naroda naići na razarajući odgovor. Na odlasku iz službene rezidencije republikanski predsjednik također ne misli pomiriti kinesko-američke odnose koji su tokom Trumpovog predsjedničkog mandata dospjeli na najniži nivo u posljednjih nekoliko decenija zbog niza spornih pitanja od trgovine i tehnologije do Hong Konga i koronavirusa. Zvanični Peking je izrazio očekivanje da će se Bidenova administracija približiti kineskoj na pola puta i aktivno baviti međusobnim razlikama. Saradnja je jedini pravi put prema naprijed, služi temeljnim interesima dva naroda i potrebna je za zdravi i stalan razvoj kinesko-američkih odnosa. To je također ono o čemu se međunarodna zajednica nada da će vidjeti. Saradnji se nada i Evropska unija. Kada novoizabrani američki predsjednik preuzme dužnost, Evropa treba dati veći doprinos transatlantskom partnerstvu, izjavila je njemačka kancelarka Angela Merkel. To se odnosi na polja vojne i naučne saradnje i diplomatske napore. A pred kraj dnevnika ćemo o sportu. Bosna i Hercegovina će se u posljednjem kolu nogometne Lige nacija sastati sa Italijom, a meč na stadionu Grbavica igra se sutra s početkom u 20:45. Detalje donosi naš Bojan Govedarica. Reflektori na stadionu Grbavica uključeni su i večeras. Svoje zvanične treninge odradit će fudbalske reprezentacije koje će sutra igrati meč Lige nacija, a bit će obavljene i te neke posljednje pripreme. Bosna i Hercegovina i Italija igraće posljednji meč 6. kola Lige nacija sutra ovdje na Grbavici, a pored tog meča u okviru grupe 1 Lige A u Poljskoj će igrati Poljska i selekcija Holandije. Nakon 5 odigranih kola, Italija je u najboljem položaju, ima 9 osvojenih bodova, 8 ima selekcija Holandije, 7 selekcija Poljske, dok je na posljednjem mjestu i bez šansi, nažalost, da ostane u Ligi A selekcija Bosne i Hercegovine. Dakle, ove tri reprezentacije, Poljska, Holandija i Italija, će se boriti za to prvo mjesto. Teoretski još uvijek svi mogu do tog prvog mjesta. Šta reći u ovoj utakmici koja nas očekuje? Italija i Bosna i Hercegovina su igrali 4. septembra ove godine na stadionu Artemio Franchi u Firenci. Tada je bilo 1-1. Džeko je doveo Zmajeve do prednosti, međutim domaći tim je tada preko Sensija stigao do izjednačenja. Mnogo problema Bajević ima uoči ove utakmice. Naravno, svi znate da Džeko nije bio spreman za ovaj novembarski ciklus jer je bio pozitivan na koronavirus, a jučer se to desilo i drugom BH napadaču Arminu Hodžiću. Sa druge strane, Italijani dolaze silno motivisani da naprave nešto u ovoj utakmici, jer kao što sam rekao, njima 3 boda u ovom meču znače prvo mjesto u ovoj grupi i plasman na završni turnir Lige nacija. Iako nemamo rezultatski značaj za Ligu nacija, izuzetno je bitna ova utakmica za Bosnu i Hercegovinu iz razloga što se nalazi na ivici između 3. i 4. šešira kada su u pitanju kvalifikacije, zapravo žreb kvalifikacija za svjetsko prvenstvo koje će biti održan 7. decembra. Naime, ukoliko Zmajevi triumfuju ili ostvare bar neriješen rezultat sutra, vjerovatno će biti u 3. šeširu. U suprotnom idemo u 4. šešir. Za kraj ću još reći da se u ovim trenucima na olimpijskom stadionu Asim Ferhatović Hase igra i utakmica mladih reprezentacija Bosne i Hercegovine i Belgije u okviru kvalifikacija za Euro 2021. Zmajevi, nažalost, nemaju šanse da se plasiraju na to takmičenje, ali se nadam da ih to neće spriječiti da pruže jednu dobru igru i ostvare dobar rezultat. Više sportskih novosti donosimo u bloku koji slijedi, no prije toga ne propustite preglede najvažnijih vijesti iz svijeta biznisa. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak dana.